Sa epidemiološke strane, dan za nama u Čačku bio je povoljan, ocenio je šef radnog tima dr. Mihajlo Luković. Od 55 dobijenih uzoraka ni jedan nije bio pozitivan. Od 77 uzoraka koje smo poslali juče uvitru na analizu u Beograd, 55 uzoraka su došla kao obrađena i svi su bili negativni. Jutro smo poslali 57 ona 22 uzorka će biti tokom dana gotova od juče, tako da eto, imamo konačno jednu jako korektnu i povoljnu situaciju. Dom zdravlja izvestio je da je tokom prethodnog dana bilo pet bolesnika sa povišenom temperaturom, a da u plavoj hali ima i 11 pacijenata. Pozitivna situacija je i u Čačanskoj bolnici. U prethodno 24 sata kroz ambulantu u bolnici je prošlo četiri 4 pacijenta sa sumnjom na infekciju koronavirusom, od toga je bio jedan prijem, tako da se trenutno na odeljenju nalazi 11 pacijenata. U toku učevašnjeg dana dva pacijenta smo poslali da na dalje lečenje u klinički centar Kragujevac i dva su pacijenta koji su negativni, prevedeni na druga bolnička odeljenja. Doktor Svetenović je podsjetio da je i pored ukidanja vanrednog stanja u bolnici važe sve protiv epidemijske mere i vanredne mere rada. Policijska uprava je saopštila da je 59 lica na merama samoizolacije. Na kraju, radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. U prethodna 24 sata sa područja Milanovačke opštine preminulo je još jedno lice zaraženo virusom COVID-19 saopšteno iz kabineta predsjednika opštine. Prema pristiglim rezultatima kod još dva Milanovčanina potvrđeno je prisustvo koronavirusa, dok su rezultati tri kontrolna testa negativni. Od početka pandemije ukupan broj obolelih je 58. Do sada je izlačeno 32 lica, na lečenju je 21 lice, a pet je preminulo, navodi se u saopštenju. U Srbiji je do 15 časova 7. maja registrovan ukupno 9848 potvrđenih slučajeva COVID-19. U posljednja 24 časa preminule su tri osobe, pa je ukupan broj preminulih od početka epidemije 206. U posljednja 24 časa od 5521 testirane osobe virus je potvrđen kod još 57 njih. Na respiratorima je 46 pacijenata, a do sada je izlečeno 2160 osoba. U Srbiji je testiran ukupno 122.995 osoba. Sa 155 glasova za, poslanici Skupštine Srbije sinoć su izglasali ukidanje vanrednog stanja. Od danas u 5 časova ujutru policijskog časa neće biti prenosi agencija MNA. U Srbiji je vanredno stanje proglašeno 15. marta zbog epidemije koronavirusa u trenutku kada je bilo zaraženo 48 osoba. Proglašeno je na osnovu trojnog potpisa predsjednika Republike, Skupštine i vlade bez sazivanja parlamenta uz obrazloženje da je vlada donela uredbu po kojoj je zabranjeno okupljanje više od 50 ljudi u zatvorenom prostoru. Ukidanje vanrednog stanja, uključujući i policijski čas, ne znači i da neke mere uvedene tokom borbe sa COVID-19 neće ostati na snazi. Rukavice i maske bit će obavezno u javnom prevozu, ali i u restoranima i kafićima. Fizička distanca ostaje na snazi, zabrana javnih okupljanja, nema nastave u školama, ostaje nastava na deljinu, nema bioskopa i pozorišta. Na snazi ostaje držanje distance od 2 metra, do daljek će morati da se izbjegavaju kontakti, zagrljaj i rukovanja. Stariji od 65 moći će da se kreću kada god požele, ali je preporuka da i dalje više vremena provode u svojim domovima. Slavlja poput svadbi, kaštenja, rođendana bit će dozvoljena od 15. juna, prenosi agencija MNA. Od ponedeljka više od 450 mališana čija oba roditelja poslove moraju obavljati u sedištu firme ponovo će pohađati državne vrtiće u Čačku. Prečkolska ustanova Radost otvorit će sedam objekata za 257 mališana, a moje detinstvo tri objekta u kojima će boraviti 211 rodece. Direktorka Preškoske ustanove Moje detinstvo Suzana Similunović izjavila agenciji MNA da je nedavno sproveden upitnik Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja kako bi se utvrdilo koliko je djece čija oba roditelja poslove moraju obavljati u sedištu firme. Roditelji bi trebalo da dostave potvrde od svog poslodavca da su radno angažovani u sedištu firme ili nekom izdvojenom odeljenju, odnosno da ne mogu da rade od kuće. Ono što je također važno jeste potvrda od pedijatra da je dete zdravo da se vrati u kolektiv. Ono što je ovdje, što bih naglasila, jeste preporuka Ministarstva zdravlja i Ministarstva prosvete da deca koji imaju određene hronične bolesti sada, u e, tokom ovog perioda, tokom maja, meseca, e, pokušaju roditelji da nađu načina kako da ta deca ipak se ne vrate u kolektiv. Prema njenim rečima, tokom sutrašnjeg dana roditeljama će biti prosleđena informacija u kom vrtiću će njihovo dete boraviti, kao i u koje vreme ga dovesti kako bi se preulaska preduzele mere dezinfekcije. Na osnovu sastanka radnog tima koji je bio jutorak, mi smo i tokom jučerašnjeg dana dobijali dodatna objašnjenja i instrukcije od ministarstva šta je to sve što treba da bude zadovoljeno u preškolskoj ustanovi kako bi sve bilo po svim propisima i merilima, tako da mi očekujemo da ćemo biti spremni 11. maja da primimo decu. U cilju prevencije širenja virusa COVID-19 potrebno je pojačati higijenski nadzor, a samo neke od mera koje se moraju poštovati u vrtićima su obezbediti da deca za stolovima sede na udaljenosti od 2 metra, ne dozvoliti da među sobom dele hranu, uvesti češće pranje ruku, a obavezno nakon kijanja, kašljenja, plača pre i posle konzumiranja hrane. Fokus rada Udruženja za turizam i ugostiteljstvo Privredne komore Srbije u predstojećem periodu biće usmeren na sektorske mere, kako bi se pronašla što bolje rešenja za podršku delatnostima kao što su organizacija događaja, sajmova i manifestacija na utički i receptivni turizam, ugostiteljstvo, hotelijerstvo i licencijarni vodiči koje su zbog pandemije potpuno neaktivne ili tek počinju da rade, kaže sekretar tog udruženja Tijana Maljković. Šteta koja se, će se beležiti verovatno prema rečima ministra Ljajića je negde oko 300 miliona eura vezano samo za turizam, ugostiteljstvo, hotelijerstvo i manifestacije. Naravno da će to uticati i na ona mikropreduzeća, mala i srednja, ali takođe na velika. Povodom početka rada u gostitelja, gde je oko 90 objekata bilo zatvoreno zbog zabrane rada, neophodno ispunjavanje higijenskih zahteva u skladu sa preporukama kako ne bi došlo do situacije da se zbog pojave zaraze virusom objekti ponovo zatvaraju, navodi predsjednik grupacije pružalaca usluga hrane i pića privredne komore Srbije. Tri osnovne tačke za higijenu su dakle ulaz robe, proizvodni proces i ovaj uslužni deo. Usvajanje uredbe o zamenskim putovanjima pomoći će da obstane turistički sektor, ali i da se zaštite prava korisnika smatra Ljubiša Nešovanović, predsjednik grupacije turističkih agencija Privredne komore Srbije. Dozvoljeno je naravno iskoristiti sve akontacije i putovati i pravo na povraćaj novca u određenom roku se može ostvariti. Uredba je doneta sa važnošću do 31. decembra 2021. godine, ali svi putnici koji su platili aranžmane mogu već ovog leta ili kad se steknu uslovi da iskoriste svoje putovanje. U januaru 2020. godine u odnosu na januar prethodne godine broj dolazaka turista bio je veći za 24,2%, u februaru za 18,9%, dok je u martu ove godine u odnosu na isti mjesec prošle zbog pandemije virusa prema podacima Republičkog zavoda za statistiku broj dolazaka turista prepolovljen navode u privrednoj komori Srbije. Program vlade Švajcarske, reforma poreza na imovinu i opština Gornji Milanovac usaglasili su sve detalje oko trošenja novca dobijenog u takmičenju za najbolju opštinu u oblasti naplate poreza na imovinu. U dogovoru sa građanima odlučeno je da iznos od 300.000 franaka bude potrošen na rekonstrukciji i opremanje objekta namenjenog deci sa posebnim potrebama saopšteno iz kabineta predsednika opštine. Mi smo veoma ponosni da možemo kao projekat reforma poreza na imovinu biti deo tog divnog projekta i da se ta škola tako što bolje pripremi za decu koja će nju pohađati. Veoma smo srećni da ćemo najdalje za godinu dana od sada zajedno sa decom koji će tu ići u školu, sa decom sa poslovnim potrebama i zajedno sa opštom Goni Milonac i nagurisati tu novu školu i uživati da deca mogu da idu u nju. Opština Gornji Milanovac osvojila je drugu nagradu u konkurenciji 44 opštine iz cele Srbije koje su se takmičile u prikupljanju poreza na imovinu i ažuriranju baze podataka o nekretninama. Gornji Milanovac je popisao nešto manje od 5000 nekretnina koje su do tada bile van porezke evidencije, a kako se navodi prihod od poreza na imovinu, povećan je za 20 procenata. Program Švajcarske vlade reforma poreza na imovinu sprovodio se zajednički sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, Ministarstvom financija i Stalnom konferenciju konferencijom gradova i opština. Javno komunalno preduzeće komunalac uslovima vanrednog stanja suočilo se sa specifičnim uslovima i dinamikom rada. Iako su radile sve radne jedinice i izuze pijace koje je imala prekid od mesec dana, jedinica čistoće je, prema rečima direktora Domanovića, podnela najveći teret. Kao posljedica zabrane kretanja preko vikenda, znatno se povećala količina otpada, a dnevna količina je bila i do 180 tona. U neku ruku je bilo normalno očekivati da se poveća količina otpada ako stanovništvo ne baca, ne iznosi tri dana, pod jednom iznese trodnevnu količinu. Pripremili smo se za to, uradili smo, problemno su nam stvarale i velike količine kabastog otpada. To je bila katastrofa od kabastog otpada. Prosto smećar koji kupi kontejnere ili kante radi samo tu vrstu posuda i ne može da pokupi kabasti otpad. Znači, treba dođe posebno vozilo drugi radnici. Čak smo nekoliko puta apelovali i molili da se ne iznosi kabasti otpad. Redovna dezinfekcija kako objekata oko zdravstvenih ustanova i prihvatnih centara, tako i sa obraćajnica, ali i postavljanje posuda sa dezinfekcijnim sredstvima na deset lokacija svakodnevno su vršili radnici ovog preduzeća. Međutim, veliki problem za komunalac je predstavljao i nedostatak prihoda. Prihod je pao na trećinu u jednoj situaciji i na četvrtinu u jednom, u jednom delu. Znači prosto ko je hteo da ode u banku da čeka red sa maskom i rukavicama da bi platio neku komunalnu dažbinu, on je čekao, ko nije, nije. Znači pao nam je zaista prihod, a troškovi nije pretrano reći se povećali. Krajem aprila očišćena je najveća divlja deponija na teritoriji grada Čačka, koja egzistira godinama u našoj sredini, a na lokaciji mesne zajednice sajmište. To je neverovatno, preko 700 kubika bilo otpada izvučeno odatle, velike mašine su tu radile. Radili smo u Rošcima jednu ogromnu deponiju, radili smo u Parmencu jednu, znači to su tri, četiri koje govorim samo u zadnjih možda dve nedelje. U ovom preduzeću, prema Domanovićevim rečima, nastavljaju svoje redovne aktivnosti i očekuju da će se planirani projekti, iako sa zakašnjenjem, ipak realizovati. Prekršenom sudu u Čačku je za vreme vanrednog stanja od 15. marta do jutros podneto 219 prekršenih prijava, od kojih je u 178 slučajeva doneta osuđujuća presuda i izrečene su novčane kazne, rečeno je danas agenciji MNA. Kako je navedeno, novčane kazne su izrečene u rasponu od 50.000 do 100.000 dinara. Kada je reč o maloletnim licima, podneto je ukupno pet prekršanih prijava, od kojih je u dva slučaja doneta osuđujuća presuda. Gradska biblioteka Vladislav Petković-Dis od petka 8. maja nastavlja rad sa korisnicima. Radno vreme biblioteke bit će od 8 do 18 časova radnim danima i od 9 do 14 časova subotom. Nastavak rada sa korisnicima bit će organizovan u skladu sa preporukama za zaštitu zdravlja zaposlenih i korisnika što podrazumeva. Obavezno nošenje zaštitnih maski u objektu biblioteke, obavezno nošenje zaštitnih rukavica za zaposlene koji rukuju sa bibliotečkom građom, izolovanje razdužene građe minimum 24 sata, pojačane mere higijene i čišćenja prostorija i radnog prostora i zabrana korišćenja sistema klimatizacije. Korisnici će moći da fizički koriste prostorije ustanove na prizemlju i prvom spratu, poštujući mere zaštite zdravlja uz obavezno nošenje zaštitnih maski, održavanje distance u odnosu na druga lica i istovremenog boravka do tri korisnika u odeljenju. Čitaonice biblioteke neće raditi zbog mera zaštite zdravlja. Sva odeljenja nastavit će da pružaju usluge korisnicima putem telefona i elektronske pošte, kao i putem međubibliotečke razmene. Korisnici mogu da se konsultuju sa stručnim radnicima biblioteke oko fonda, željenih naslova... Korisnici mogu da se konsultuju sa stručnim radnicima biblioteke oko fonda, željenih naslova ili publikacija i da elektronskim putem dobiju skeniranu ili fotografisanu građu, odnosno putem među bibliotečke razmene. Ogranci na selu naknadno će početi rad sa korisnicima, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena. Futbaleri Jagodine i Borac 1926 iz Čačka od naredne sezone će igrati u Prvoj ligi zajedno sa Beogradskim IMT-om i Železničarom iz Pančeva, prenosi agencija MNA. Ovo su četiri ekipe koje su obezbedile plasman u viši rang posle odluke Futbalskog savjeza Srbije da se takmičenje u nižim ligama prekine. Nakon izjašnjavanja svih klubova Super Lige Srbije na sednici odbora za hitna pitanja Futbalskog saveza Srbije, odlučeno je da su u okviru sezone 2019.-2020. odigraju preostala četiri kola bez play-offa i play-outa. Za ovaj format takmičenja glasalo je 11 klubova, dok je njih pet Crvena zvezda, Partizan, Čukarički, Radnički niš i Spartak bilo za odigravanje svih 11 kola. Što se tiče Prve lige Srbije, samo tri kluba, od njih 16, je glasalo za odigravanje svih 11 kola prvenstva. Usvojen je kalendar za nastavak prolečnog dela sezone, prema kome će se 27. kolo odigrati 30. maja, a posljednje 30. kolo je na programu 20. juna. Kada je reč o formatu za sledeću sezonu, obavit će se dodatne konsultacije sa klubovima Super i Prve lige Srbije. Kup Srbije igraće se po planu, posle žreba četvrtfinalnih parova slede tri runde do konačnog pobednika, a igraće se po jedna utakmica. Termini su 3. jun, četvrtfinale, 10. jun, polufinale i 24. jun, finale. Lige amaterskog ranga, srpske i lige nižeg takmičarskog ranga završene su u sa 15. martom 2020. godine i neće se nastaviti. Isto važi i za lige mlađeg kategorija Futbalskog saveza Srbije. U tekstu koji je objavio portal Evršac, autori podsjećaju javnost na nekoliko bitnih činjenica. Služba za borbu protiv organizovanog kriminala u septembru 2016. godine na Brankovom mostu uhapsila je brata, nevenčane supruge Dragana Đilasa, Milana Dabovića sa 2,4 kg kokaina. Dabović je 2017. godine osuđen na zatvorsku kaznu od 6 godina. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova pre nekoliko dana uhapsili su jednog od bliskih saradnika Dragana Đilasa, Milutina Bakića iz Kuršumlije, sa gotovo 66 kilograma droge. Novak Filipović, prijatelj potpredsednice Stranke slobode i pravde Marinike Tepić, inače vlasnik sportskog kluba i teretane u Pančevu, uhapšen je kao deo kriminalne grupe koje je trgovala drogom. Prilikom hapšenja pronađeno je 1,4 kg opojne droge, 207 komada pištoljske municije i 19 komada puščene municije. Filipović je bio u medijskoj žiži i 2017. godine kada je utvrđeno da njegov fitness klub, odnosno teretana, u suštini ne postoji, iako je dobijao novac iz budžeta, i to za vreme mandata Marinike Tepić, koja je obavljala funkciju pokrajinske sekretarke za sport i omladinu. Strukovno udruženje policije dr. Rudolf Archibald Reis, reagujući na napade Boško Bradovića na policiju, obelodanilo je operativna saznanja da je lider pokreta dveri kum Mladena Novakovića svanog Torcilo, koji je uhapšen kada je kod njegove narkogrupe zaplenjeno 77 kg heroina i 200 g kokaina. Kriminalnu karijeru Novaković je započeo 2008. kada je uhapšen zbog zelenašenja. Branislav Lazin, jedan od organizatora skupova Saveza za Srbiju i protesta protiv vlasti u Vršcu, osuđen je na tri godine zatvora zbog izvršenja krivičnog dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je tom prilikom pronašla 490 stabljika marihuane težine oko 8,5 kg i 3 kg i 670 g suve marihuane. Aleksandar Radojičić, podpredsednik opštinskog odbora Narodne stranke Vuka Jeremića u Lajkovcu, poznat pod nadimkom Skojevac, uhapšen je 2019. godine u Lajkovcu zbog osnovane sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Boško Bradović decembra prošle godine sastao se u jednom beogradskom restoranu sa kontroverznim biznismenom Srđanom Adžanmovićem. Sastanku Obradovića i Adžemovića prisustovao je i nekadašnji načelnik Uprave saobraćene policije general Dragiša Simić koji je smenjen sa ove funkcije 2014. godine. Vuk Jeremić je pod lupom od kada je u Americi u korupcionaškom skandalu vrednom skoro 3 miliona dolara uhapšen njegov prijatelj i bivši ministar unutrašnjih poslova Hong Konga Patrick Ho kojem preti 30 godina robije. Ho je kao generalni sekretar China Energy Found Committee finansirao Centar za međunarodnu saradnju i održivi razvoj, na čijem čelu je Jeremić kao i njegovu firmu Vuk Jeremić PR Agencija za konsulting. Vuk Jeremić blisko je povezan i sa Meksikancem Emilijom Lozoijom, nekadašnjim izvršnim direktorom državne Meksičke naftne kompanije Pemex, upletenim u energetsku aferu tešku 10 miliona dolara. Lozoija, koji se suočava sa optužbama za poresku prevaru i primanje mita, uhapšen je u sredu na jugu Španije. Jeremić je, kako saznajemo, pod sumljivim okolnostima od četiri firme povezane sa Lozoijom, koga meksička javnost naziva El Chapo za pranje para, dobio 133,138 hiljada dolara. O povezanosti kriminalaca, tržišta droge, alkohola, svih drugih poroka i Sergeja Trifunovića nije potrebno pisati, treba samo pratiti njegovo svakodnevno ponašanje, navodi se u autorskom tekstu portala e-vršac. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda u petak pretežno sunčano i još malo toplije. Veter slab i umeren, severozapadni, posle podne i uveče u skretanju na jugoistočni. Jutarnja temperatura od 3 do 10, najviše dnevno od 19 do 23 stepena. Meteorolozi za Čačak predviđaju sunčano uz prolaznu dnevnu oblačnost. Minimalna temperatura iznosit će 5, a maksimalna dnevna 21 stepen Celzijusa. Za dane vikenda sunčano i toplo sa temperaturama oko i iznad proseka za ovo doba godine. Do 15. maja u većini dana pretežno sunčano samo utorak prolazno na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Taksi AS misli na vas! Zakoračite u novu dimenziju udobnosti uz Simpo namještaj. Izaberite modernu garnituru, fotelju za odmor ili krevet za slatke snove. Kompletan asortiman je na popustu 20 i 25% za gotovinsko plaćenje. Akcijski proizvodi sniženi su za 30 do 40% do kraja maja. Vidimo se u Simpu.